Dobroveče, pratite Gradske vesti info kanala, ja sam Boris Koračak. Izgradnjom deponije u Srbiji će prvi put biti primenjen kompletan sistem zbrinjavanja komunalnog otpada prema standardima Evropske unije i u skladu sa nacionalnom strategijom za upravljanje otpadom od 2010. do 2019. godine. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport i ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković obišli su danas na Bikovu radove na izgradnji deponije u Subotici. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport i ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković obišli su danas na Bikovu radove na izgradnji regionalne deponije u Subotici. Budući regionalni sistem za upravljanje otpadom, osim Subotice, obuhvataće i opštine Senta, Kanjiža, Bačka Topola, Mali Iđoš, Čoka i Novi Kneževac. I čini mi se da će svi građani osjećati poboljšanje svojih standarda života tokom idućih nekoliko godina, što se tiče kvaliteta vazduha, što se tiče kvaliteta zemlje i podzemnih voda. Poljoprivrednici će imati mnogo bolje uslove za svoj rad i za poboljšanje kvaliteta svojih proizvoda. I zbog toga sam veoma srećan, zbog toga što je Evropska unija mogla da izdvoji iz fondova poreznih obveznika Evropske unije, zemalja članica Evropske unije, više od 20 miliona evra. Ovo je jedan od najvećih projekata koje Evropska unija u ovom trenutku finansira u Srbiji i može da bude uzor takođe u ovoj oblasti za druge gradove i opštine širom Srbije. Izgradnjom deponije u Srbiji će prvi put biti primenjen kompletan sistem zbrinjavanja komunalnog otpada prema standardima Evropske unije i u skladu sa nacionalnom strategijom za upravljanje otpadom od 2010. do 2019. godine. Izgradnja se sprovodi kroz tri projekta Evropske unije koje su namenjene nadzoru i tehničkoj podršci, izgradnji kompleksa regionalne deponije i izgradnji tri transfer stanice. Projekat većinom finansira Evropska unija sa 19,5 miliona evra, vlada Srbije obezbedila je 3,2 miliona, a grad Subotica i opštine koje će pokrivati milion evra. Ali moram da kažem i to, jesu važna sredstva, ali važan je i onaj rad koji je prethodio da bismo došli do današnjeg dana, a iza ovog dana stoji jedan predan, naporan rad na prikupljanju neophodne dokumentacije, na pripremi tehničkih projekata, rad u kome je aktivno učestvovalo Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, nesebično se trudeći da dođe do ovog momenta. Naravno, imali smo snažnu podršku i Evropske unije i izuzetno dobru saradnju i koordinaciju sa regionalnim preduzećem Deponija Subotica, sa svim lokalnim samoupravama koje su uključene u ovaj projekat i naravno sa javno-komunalnim preduzećima. Važno je da ovaj projekat nastavi da se realizuje, važno je da se poštuju rokovi i da svi akteri u ovom projektu prosto poštuju ono što je dogovoreno, jer je to u interesu građana ovog dela Srbije i naravno u interesu zaštite životne sredine cele Republike Srbije. Prva faza radova je započeta krajem jula i ona obuhvata izgradnju objekata koji će činiti budući reciklažni centar, dve kasete dela deponije, linija za razvrstavanje otpada, kompostilište, prečistač procednih voda, postrojenje za spaljivanje biogasa, upravna zgrada, infrastruktura, transfer stanice i reciklažna dvorišta. Moram da vam kažem da je ovo jedan ogroman projekat koji će potpuno promeniti svest i način sakupljanja, odvođenje, selektiranje i upravljanje s otpadom na teritoriji grada Subotice i okolnih lokalnih samouprava. S druge strane, moram reći da je ovo samo prvi korak u rešavanju ovog ogromnog problema koji imamo na našoj teritoriji i imaju na teritoriji sve lokalne samouprave vezano za upravljanje s otpadom, sa sanacijom svojih deponija ili svojih smetlišta i sa sanacijom svojih gradskih deponija. Mislim da će to trajati godinama, ali bitno da smo na konkretizaciji, da smo uradili ovaj prvi korak i da posle toga za godinu dana verovatno i realno imamo svoju regionalnu deponiju, a posle toga krećemo dalje sa ostalim projektima koji se tiču sređivanja situacije u smislu sakupljanja i upravljanja otpadom na našoj teritoriji.
Mislim da posle više decenija nerešavanja ovog problema, sada smo blizu toga da u sledećih nekoliko godina, realno u sledećih 5 do 10 godina ovu problematiku rešimo, a samo sakupljanje ovaj otpada uradimo na evropski način u sledećih godini i pol do dve. Regionalna deponija trebalo bi da bude završena do kraja januara 2017. godine. Obilasku radova prethodio je svečani skup koji je održan u Velikoj većnici gradske kuće, gde je pokrajinski sekretar za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine Slobodan Puzović predstavnicima grada uručio građevinsku dozvolu za izgradnju buduće regionalne deponije. Gradonačelnik Subotice Jene Maglaj i direktor Garancijskog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine Goran Vasić će sutra u 11 časova u Medija centru Gradske kuće potpisati ugovor o regulisanju međusobnih odnosa u realizaciji konkursne linije Fonda za odobravanje garancija za obezbeđenje kredita namenjenih finansiranju nabavke nove opreme mikromalim i srednjim privrednim društvima, preduzetnicima i zemljoradničkim zadrugama sa teritorije grada Subotice. Potpisivanju ugovora prisustvovaće i Nebojša Darabošć, član gradskog veća zadužen za privredu. A gradsko veće je na današnjoj sednici usvojilo odluku o stanovanju kojom je od javnog preduzeća Direkcija za izgradnju grada preuzeta obaveza fakturisanja i praćenja naplate zakupnine po osnovu davanja u zakup stanova u javnoj svojini grada i stanova na kojima je u javnim knjigama grad upisan kao korisnik. Te poslove sada će obavljati Sekretarijat za financije gradske uprave koji će utvrđivati i pratiti naplatu zakupnine. Na ovaj način će se omogućiti efikasnije praćenje naplate zakupnina i realni prikaz očekivanog priliva sredstava u budžet. Odlukom je naloženo zaključivanje novih ugovora o zakupu stanova u javnoj svojini sa licima koje su u posjedu istih i koriste ih kao članovi porodičnog domaćinstva, ranijeg zakupca ili lica koja je raniji zakupac po zakonu bio dužan da izdržava, kao i sa licima koje su stanovala sa zakupcem u istom stanu i nastavila sa korišćenjem stanova i novo bodovanje stanova radi utvrđivanja realne cene zakupnine s obzirom da je ono izvršeno pre skoro 20 godina, a umeđu vremenu je došlo do amortizacije objekata u velikom obimu. Gradsko veće usvojilo je i odluku o dopuni odluke o osnivanju stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda, odluku o obrazovanju Saveta za unapređenje položaja Roma na teritoriji grada i odluku o pribavljanju nekretnine neposrednom pogodbom od Zorka Kop d.o.o. Palić. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Vlade Republike Srbije i Stalna konferencija gradova i opština Savez gradova i opština Srbije u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, Regionalnom privrednom komorom Subotica i Lokalnom samoupravom u petak 27. novembra u Velikoj većnici gradske kuće sa početkom u 12 časova organizovaće javnu raspravu o nacrtu zakona o stanovanju i održavanju zgrada. Nova zakonska rešenja vezana za korišćenje i održavanje zgrade i zajedničkih delova zgrade upravljanje zgradom, korišćenje i održavanje posebnih delova zgrade, stambenu podršku, održivi razvoj stanovanja, registre i evidencije i druga pitanja od značaja za stambene odnose, izložit će predstavnici Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i članovi radne grupe za izradu nacrta zakona. Javnoj raspravi su pozvani da prisustvuju predstavnici gradova i opština, predstavnici javnih stambenih preduzeća, opštinskih i gradskih stambenih agencija, privredni subjekti i zainteresovani građani. U proteklih 10 dana javnost u Srbiji je obaveštavana da će svi zaposleni i penzioneri u Republici Srbiji koji se finansiraju iz republičkog budžeta dobiti povećanje plata dok će se prosvetnim radnicima isplatiti jednokratna pomoć u iznosu od 7.000 dinara. Iz građanskog pokreta Subotičani smatraju da je tada nastala nepravda prema zaposlenima u predškolskim ustanovama koji nisu obuhvaćeni ovim merama, iako je vlada shodno svojim nadležnostima i ispravila tu nepravdu i sa istom jednokratnom pomoći obuhvatila i zaposlene u predškolskim ustanovama. Lokalne samouprave su osnivači predškolskih ustanova u svojim sredinama, a plate i povećanje plata zaposlenih u ovim ustanovama su nadležnosti istih, to jest gradonačelnika, a ne vlade Srbije ističu u ovom pokretu i traže od gradonačelnika Jena Maglaja da shodno svojim nadležnostima da predlog za povećanje plata zaposlenih u predškolskoj ustanovi Naša radost u visini od 4% od 1. januara 2016. Budžet grada Subotica za 2016. je idealna prilika da se predvide novčana sredstva za ovo povećanje plata, tim pre što je grad pre smanjenja zarada zaposlenima u Našoj radosti isplaćivao veće plate iz
iz gradskog budžeta. Biti vaspitač, to jest raditi sa malom decom i brinuti za njih je ogromna odgovornost koju oni svakodnevno prihvataju, a dokaz tome su roditelji koji im svakodnevno poveravaju svoju decu znajući da su na sigurnom mestu, stoji u saopštenju građanskog pokreta Subotičani. Svedoci smo najave velike finansijske podrške Republike Mađarske za Mađarski nacionalni savet i za privredne aktivnosti građana mađarske nacionalnosti na teritoriji Vojvodine, dok je nosilac dogovora sa mađarskom stranom SVM, ističe se u svom saopštenju, Srpski pokret Dveri ističe da su oni protiv Saveta nacionalnih manjina koji funkcionišu i rade na ovakav način. Nacionalni saveti su postali mesto gde se veoma lako izvlače pare za stranačke potrebe, a da to ni na koji način zakonski nije sankcionisano. Finansijski kontrolori nisu ni pokušavali da ih kontrolišu jer je to deo dogovora vladajuće koalicije. Državni organi bi sve trebali da stave pod lupu i da se onemogući prelivanje para namenjenih za potrebe preduzetnika i seljaka u džepove članova Saveza vojvođanskih Mađara. Zakonom o finansiranju političkih stranaka je nedozvoljeno finansiranje stranaka od strane druge države, pa se nadamo da će državni organi raditi po slovu zakona. Svako nepoštovanje i nepostupanje povlači i krivično odgovornost, ističu Dveri. Srpski pokret Dveri u mnogim aspektima politike podržava premijera Republike Mađarske Viktora Orbana, koji je uspeo da mnoge delove programa Dveri sprovede u delo. Deo vezan za strane banke, porodični zakon, odnos prema svojim građanima, odnos prema Rusiji, prema Evropskoj uniji, iako su deo Unije odnosom prema migrantima. To je politika kakvu bi i naš premijer trebao da vodi za interes svog naroda i države. Nadamo se da sa ekonomskim jačanjem Republike Mađarske kao države neće jačati i njena želja za mešanjem unutrašnje stvari Srbije, iako za to postoji puno razloga za sumnju, dodaje se još u saopštenju. Vojvođanska partija 29. novembra okupiće se i u Subotici i šetnjom kroz centar grada, potom i javnom tribinom na otvorenom univerzitetu, upoznaće domaću i svetsku javnost na neodrživu političku ekonomsku situaciju u poniženoj i opljačkanoj Vojvodini. Vojvođanima se punih 27 godina od jogurt revolucije do danas podmeće priča o nekakvoj autonomiji koja u stvarnom životu nema nikakvu realnost, a nasilnim ustavnim rešenjima iz 1990. i 2006. godine Vojvodina se nalazi pod političkom i ekonomskom okupacijom od strane državne administracije Republike Srbije. U Vojvodini do sada nije postojala iskrena politička snaga koja bi se upustila u borbu za povraćaj nasilno oduzetog subjektiviteta Vojvodine i jedinom što je sve ove decenije bilo važno vojvođanskim političarima i njihovim strankama, bile su beogradske fotelje i kako do njih doći. Vojvođanska partija, republikanci Vojvodine više nisu samo pokret otpora centralističkim režimima države Srbije i njihovim slugama u Vojvodini. Mi smo danas organizovana i respektabilna politička snaga koja će okupiti građansku i antifašističku Vojvodinu u borbi za prosperitetno društvo, jednakih šansi i socijalne pravde, a izbori koji su pred nama će na najbolji mogući način i potvrditi narastajuće poverenje koje opravdano zaslužujemo od strane građanki i građana Vojvodine. Nama nisu potrebne peticije od slučaja do slučaja, nama je potrebna odlučna politička borba za suštinske promjene državnog sistema po kojem bi Vojvodina bila republika sa pripadajućim nadležnostima i sa svojim ustavom koji bi joj sve to garantovao, jer kada imate republiku, imate i svoju zemlju, ističe se u saopštenju Vojvođanske partije. U subotu je počela isplata osnovnih invalidskih primanja vojnih invalida i korisnika porodične invalidnine za mjesec oktobar, saopšteno je iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a iz Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju korisnike da će sutra preko poštanske štedionice početi isplata naknade nezaposlenim licima za oktobar 2015. godine, odnosno privremene novčane naknade nezaposlenim licima koje žive na izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije za april 2015. godine u sredu 25. novembra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici podneće krivičnu prijavu protiv 69-godišnjeg vozača Forda zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. On se tereti da je juče popodne u ulici Beogradski put u Subotici automobilom oborio biciklistu. Vozač bicikla, 74-godišnja žena, zadobila je teške telesne povrede, opasne po život, od kojih je preminula u opštoj bolnici Subotica. Uviđaj na mestu događaja izvršili su zamenik tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Subotici i policija.
U cilju pripreme vozila za bezbednije učešće u saobraćaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila u periodu od 23. do 28. novembra sprovešće preventivno-propagandnu akciju pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Osnovni cilj akcije je besplatna provera tehničke ispravnosti vozila kako bi se uočene nepravilnosti blagovremeno otklonile, a time ostvarili povoljniji preduslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja. Također, znatno bi se povećao stepen ispravnosti vozila na našim putevima. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na sve vlasnike da provere ispravnost svojih vozila i spremno dočekaju odvijanje saobraćaja u otežanim uslovima kao što su sneg, kiša, poledica i sl. Po završetku ove akcije, pripadnici saobraćajne policije intenzivno će vršiti kontrolu tehničke ispravnosti svih vozila. Zbog učinjenih prekršaja i nepoštovanja pravila saobraćaja, prema vozačima bit će preduzete zakonom propisane mere. A tokom protekle nedelje na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 3 saobraćajne nezgode. U jednoj saobraćajnoj nezgodi jedna osoba je poginula, dok je u 2 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. Pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici su u navedenom periodu imali 16 intervencija. Zbog radova u ulici Petef i Šandora u kojoj se nalazi služba hitne medicinske pomoći, od danas se neće obavljati ambulantni pregledi, pa će navedena služba pacijente primati u ambulanti Ogranak 4 na Halaškom putu broj 55 u periodu od 20 sati do 7 sati ujutru, kao i vikendom od subote u 14 časova do ponedeljka ujutru u 7 sati. Služba za zdravstvenu zaštitu dece će obavljati dežurstvo u dečijem dispanzeru Đure Đakovića 14 u periodu od 20 do ponoći. Radnim danom pacijenti treba isključivo da se jave svom izabranom lekaru. Zbog izgradnje 4B faze kolektora 2 do 21. decembra u potpunosti će za saobraćaj motornih vozila biti zatvorena ulica Augusta Cesarca na potezu od ulice Stevana Filipovića do ulice Stevana Mokranjca. Kada je u pitanju ulica Matije Gupca na potezu od Beogradskog puta do Matka Vukovića, u ovom delu završeni su radovi na iskopu i montaži kolektora 2 i centralnog magistralnog vodovoda, povezima sa sekundarnom mrežom i priključnim vodovodima, kao i obezbeđenim pozitivnim rezultatima kvaliteta vode za piće, pritisak i vodonepropusnost izgrađene mreže. Trenutno se vrše radovi na asfaltiranju prvog sloja kolovoza kao i na rehabilitaciji pešačkih biciklističkih staza i parking prostora na površini od oko 1000 kvadratnih metara koje su u veoma lošem stanju. Otvaranjem ovog dela ulice za saobraćaj motornih vozila očekuje se krajem sledeće nedelje, odnosno do 29. novembra, a ulici Petef i Šandora na potezu od kružnog toka Lajoša Košuta do Karađorđevog puta, gde su toku radovi na iskopu i montaži kolektora 2 intenzivno se odvijaju na potezu između kružnog toka Lajoša Košuta i ulice Jožefa Atile. Oni su složeni pogotovo zbog pažnje da se ne oštete postojeće mnogobrojne podzemne infrastrukturne instalacije na samoj raskrsnici sa ulicom Jožefa Atile i povezima sa bočnim ulicama. Očekuje se da će se radovi na potezu ispred službe hitne pomoći i benzinske pumpe Lukoil odvijati za okvirno 2 nedelje, odnosno od 6. do 7. decembra ove godine. Izvođač radova građevinsko preduzeće Graditelj NS će se truditi da ove radove izvede u što kraćem roku kako bi se normalizovale komunikacije i uslovi života i rada građana, ustanova i privrednih subjekata na trasi izgradnje, obaveštavaju iz vodovoda. A sa obzirom na veliko interesovanje Subotičana za akcije kontrole zdravlja, Apoteka Subotica odlučila je da ovakve akcije preventivnih kontrola organizuje 2 puta nedeljno u Ogranku 1 ispod gradske kuće. Imajući u vidu veliku posećenost zdravstvenoj akciji koju je povodom Svetskog dana dijabetesa organizovala Apoteka Subotica i činjenicu da se sve veći broj Subotičana interesuje o mogućnostima preventivnih kontrola, u ovoj zdravstvenoj ustanovi odlučili su da 2 puta nedeljno organizuju besplatne akcije kontrole šećera u krvi. Svi zainteresovani to će moći učiniti svakog ponedeljka i srede u terminu od 7:30 do 9 časova u Ogranku 1 ispod gradske kuće. To nas je prosto stimulisalo da počnemo u našim apotekama svake nedelje da merimo šećer, da izdvojimo ta 2 dana u nedelji za merenje šećera. Zbog toga što, eto, prilikom svake takve akcije koje smo do sada organizovali, otkriveno je da, na primer, osobe koje već pate od dijabetesa imaju, kada dođu da izmere šećer, imaju povišene vrednosti u krvi. To znači da oni sami ili nedovoljno, ili ne paze na ishranu, ili ne kontrolišu šećer u krvi redovno.
Tokom akcije koja je organizovana 14. novembra pregledana je 51 osoba. Od 13 osoba koje su dijabetičari, kod 4 su ustanovljene povišene vrednosti šećera u krvi, a kod jednog našeg sugrađanina otkriveno je da boluje od dijabetesa te je upućen na dalje lekarske preglede. U apoteci se trude da svima koji koriste aparate za kontrolu nivoa šećera u krvi u kućnim uslovima olakšaju njihovo korišćenje, te je korisnicima na raspolaganju video materijal o načinu rukovanja. Pored toga, tu su i obuke, savjeti farmaceuta, kao i kuvari sa velikim brojem recepata namenjenih osobama koje boluju od dijabetesa. Obzirom na današnji stil života koji je pun stresa i napetosti, na ishranu koja je prepuna brze hrane i šećera koji se nalaze u svim namirnicama, počevši od hleba pa do slatkiša, naravno, i nedovoljna fizička aktivnost, što zaista je prisutno, i bavljanje sedentarnim poslovima, sve to polako može da nekog uvede u dijabetes, može ne samo u dijabetes, može i u hiperlipidemiju, može da uvede u različite kardiovaskularne bolesti. Ali eto, ono što mi možemo u ovom slučaju da preveniramo i da iskontrolišemo, znači za svako ko je zainteresovan, apelujemo da eto, ukoliko želi, proveri šećer u krvi kod nas. Akcije besplatnog merenja šećera u krvi za sada će se obavljati samo u apoteci ispod gradske kuće, a u narednom periodu proširit će se i na ostale ogranke. U sali mesne zajednice Mali Bajmok u petak je uz bogat kulturno-umetnički program održana manifestacija Sunčana jesen života posvećena starijim sugrađanima, a u kojoj su učestvovali i najmlađi. Saša Gravorac, predsjednik Skupštine mesne zajednice Mali Bajmok, istakao je ovom prilikom da se novo rukovodstvo mesne zajednice u svojim programskim aktivnostima okreće i starijima i želi da ih uključi u odlučivanje, ali animira, što će, kako kaže, postati praksa. Na dosta toga treba poraditi, ali su prioriteti, kako Gravorac kaže, privatna apoteka koja ne izdaje lekove na recept i ambulanta u kojoj trenutno radi samo dva lekara. Jezici kojima preti opasnost od nestajanja i digitalizacija edukativnog materijala za obrazovanje nacionalnih manjina tema je edukativnog seminara koji će se održati sutra i u sredu u prostorijama Bunjevačke matice, a koji je namenjen manjinama koje imaju problem sa standardizacijom jezika. Bunjevačka matica sutra 24. novembra i u sredu 25. biće domaćin međunarodnog ekspertskog seminara na temu jezici kojima preti opasnost od nestajanja i digitalizacija edukativnog materijala za obrazovanje nacionalnih manjina. Seminar je namenjen manjinama koje imaju problem sa standardizacijom maternjeg jezika, rekao je gostujući u emisiji Subotica danas Ivan Sedlak, i ističući da je ovo aktuelno pitanje i sa naučnog aspekta koliko je i aktuelno na području čitave Evrope. Poznato nam je da je Evropa multikulturalna, multietnička i da i tamo ima malih naroda sa dijalektima, sa manjinskim jezicima koji su u određenom vremenskom periodu imali problema oko očuvanja bilo dijalekta, bilo svog jezika. I u Evropi postoje i istraživački i naučni centri koji se bave tom problematikom. Jedan od suorganizatora ovog seminara je i Frisko Akademija iz pokrajine Friesland u Holandiji, a njihov frisko dijalekt je u sličnoj situaciji kao i jezici manjina u ovim krajevima. Seminaru će pored bunjevačke nacionalne manjine prisustvovati Nemci, Aškalije, Vlasi, Romi, Jevreji, Šokci, kao i ugledni profesori i stručnjaci koji se bave ovom tematikom. To je doktor Graf, koji dolazi sa Groningenskog univerziteta, koji je ekspert za manjinske jezike, koji se nalaze u toj poziciji i tako dalje. Onda isto profesor doktor Van der Kor, koji je i ujedno i direktor Frisko akademije i tako dalje, koji i jednu i drugu stručnjake i za jednu i drugu oblast. Onda Vera Ferreira, doktorica iz Portugala, ona je vrlo interesantna, ona će pored ovoga obrazovanja. Sljedeći dan mi smo uveli i još jednu temu, a to je pisanje međunarodnih projekata, koja je inače ekspert i za tu oblast. Digitalizacija edukativnog materijala za obrazovanje nacionalnih manjina, koja kod nas nije dovoljno zaživela, drugi je segment seminara, a od stručnih ljudi na licu mesta čuće se prednosti koji daje ovakav sistem, kao i šta su preduslovi za uvođenje istog. Digitalizacija je inače evropski proces
u mnogim državama Evropske unije. Daleko se otišlo sa tom digitalizacijom. Ta digitalizacija ima više korisnih aspekata. Lakša, jeftinija dostupnost knjiga, programa i tako dalje za obrazovanje, kontakata, razmene iskustava i tako dalje. To su sve neke prednosti te digitalizacije i tako dalje. Međutim, kod nas ta digitalizacija još nije zaživela i kod nas se inače nacionalne manjine još nalaze u različitom statusu u svom razvoju, pogotovo na tom polju obrazovanja. Jedna je situacija tamo gde su jezici standardizovani i gde imamo sistem školstva od maltene preškolskoga pa do fakulteta, katedri na tim fakultetima, pa imamo tamo nacionalne zajednice gde jezici još nisu standardizovani, pa gde imamo na nivou obrazovanja fakultativne predmete, kao što je kod nas bunjevački govor sa elementima nacionalne kulture i tako dalje, koji obuhvata za sad samo eto nivo osmogodišnjeg obrazovanja i tako dalje. Na seminaru će svoje referate izneti Mijo Mandić i Ivan Sedlak o istorijatu školstva na bunjevačkom jeziku, odnosno Jadranka Tikvicki na temu kako je bunjevački jezik odoleo vremenu, a biće reći o značaju bunjevačke ikavice za bunjevačku nacionalnu zajednicu. Bez jezika u krajnjoj liniji nema nacionalne zajednice, jer jezik je onaj glavni koji određuje pripadnost određenoj zajednici. I mi tu štokavsku ikavicu, ako je ne sačuvamo, ako je ne standardizujemo, ako ne stvorimo generacije koje će govoriti, upotrebljavati je, onda ćemo jednoga dana nestati. Poziv da prisustvuje seminaru dobila je i predsjednica Bunjevačkog nacionalnog saveta, ali zašto se predstavnici istog neće pojaviti na ovom seminaru, Sedlak nije hteo da komentariše, kako ne bi, kako kaže, otvarao Pandorinu kutiju. Sestre Gereg, Noemi i Enike večeras će u 20 sati u Velikoj većnici Gradske kuće predstaviti svoj novi CD kao ispotriologiju koja se sastoji od tri priče snimljene filmskom tehnologijom. Večeras nas očekuje jedan nestandardni kulturni događaj i koncert u kojem će prisutni imati priliku da čuju klavirski duo Sestre Gereg, koje su već poznate subotičkoj publici i kao klavirski duo i kao solistkinje. Ovaj multimedijalni događaj Udruženje Elekte organizuje van svoje koncertne sezone, ali je svakako jedan od prvih kada je u pitanju Elekte produkcija, rekao je Miloš Radović gostujući u emisiji Subotica danas. Sestre Gereg večeras u 20 sati u Velikoj većnici Gradske kuće promovisat će svoj novi CD kao i spot trilogiju koji se sastoji od tri priče snimljene filmskom tehnologijom na Bartokove komade iz mikrokosmosa Inversion, The Wall i Perpetuum Mobile. Sama ideja, tematika i tako dalje je interesantna. Sva tri spota je različita, ali negde ta tri spota imaju neku svoju zajedničku priču. Inversion predstavlja na neki način dijalog između dve potpuno različite muzičke ličnosti, što su Sestre Gereg, koje idealno komuniciraju jedna sa drugom. The Wall predstavlja spot koji predstavlja u stvari prepreku, barijeru, i Perpetuum Mobile predstavlja nešto što jeli, što će ponovo, što na neki način predstavlja, hteli smo da pokažemo u stvari u Perpetuum Mobile tu prolaznost vremena. I u stvari to je jedan dan u Subotici na trgu, u centru, tamo je sniman sa dva klavira. Hteli smo u stvari da pokažemo taj protok vremena, odnosno da bez obzira na neku barijeru ili bez obzira na neki eventualno problem koji će da se desi u komunikaciji ljudi, pa čak taj drugi spot na neki način asocira i na ovu aktuelnu tematiku oko sada postavljanja zidova na svim granicama i tako dalje. U stvari Perpetuum Mobile govori da bez obzira na neke barijere koje mi kao ljudi postavimo jedni između drugih, da će svet i dalje da funkcioniše, da će sunce i dalje da izlazi i zalazi,
I što je jako važno da će muzika da prođe kroz svaki zid i kroz svaku prepreku i to nam je negde, ajde da kažem, onako poenta i suština koju smo hteli da pokažemo. Reditelj spotova je Nemanja Mirković iz Valjeva koji se već profilisao u kratkoj formi, a ekipa udruženja Elekte uživala je sva tri dana snimanja trilogije u prijatnoj atmosferi, dodaje Radović. Ulaz na koncert večeras je besplatan, a prisutni će imati priliku da kupe CD Sestara Gerek po ceni od 400 dinara. Aforizam za dekontaminaciju neraspoloženja naziv je književne večeri koje je organizovalo Društvo srpsko-ruskog prijateljstva Sveti Aleksandar Nevski, koje su prisustvovali i poznati beogradski aforističari Đorđe Otašević, Žarko Anđelković i Živko Kulić. Društvo srpsko-ruskog prijateljstva Sveti Aleksandar Nevski u petak je u Velikoj sali Nove opštine održalo književno veče pod nazivom Aforizam za dekontaminaciju neraspoloženja. Gosti ove manifestacije bili su profesori beogradskih fakulteta, poznati kao aforističarska grupa Univerzitet, a koju čine Đorđe Otašević, Žarko Anđelković i Živko Kulić. Kulić je istakao da tema i ideje za aforizme uvek ima, a posebno u posljednjih 20 godina, vreme koje je po njemu puno nepravde i poremećenog sistema vrednosti. On je prvo satiričari da udara po tome, da to prikaže na svoj način i da prosto pomogne i drugima, da to ipak gledamo koliko je moguće na jedan ljudski način, na način koji je bio primeren i koji bi morao biti primeren čoveku i njegovom pravom, prirodnom poimanju stvari. Mojim aforizmima donekle je prepoznatljiv patriotizam, levičarstvo, socijalna pravda i tako dalje, a opus je zaista širok od geopolitike i geopolitičkih tema do, da kažemo, preko filozofskih političkih aforizama do onih šaljivih aforizama. Znači širok opus i nema posebnog pravca ukoliko to nije, recimo, donekle pomalo političko, geopolitički aforizam. Aforizmima se, kako kažu, bave u slobodno vreme, ali su njihovi radovi i publikovani, pa je tako Otašević poznat po antologiji aforizama, Anđelković po pravdoizmu, a Kulić je izdao 6 zbirki aforizama. I najveći ćuran zna da s guskom ne može svijati zajedničkog gnezda. Kriminalci imaju jaka leđa. Policija im je stalno zapetana. Sviđa mi se ova vlast, a nisu mi strane i druge perverzije. Srbija jeste malo oslabila, ali da vidim tu mesnu zajednicu koja će smeti da joj stane na put. Izrazili su želju da ono što njih opušta i zasmejava prenesu i na subotičku publiku, kao i da svojim aforizmima pokažu da se i teški trenuci mogu sagledati iz perspektive britkog humora. Vesti iz sporta. U poslednjem jesenjem kolu fudbaleri Bačke 1901 sa sedmoplasiranom ekipom prvenstva TSC iz Bačke Topole odigrali su utakmicu sa nerešenim ishodom 1:1, dok su fudbaleri Spartaka u gostima osvojili bod iako ekipi Mladosti iz Lučana nisu dali gol. U 19. kolu na gradskom stadionu ekipa Spartaka ugostiće tim Partizana. Sutra bez struje zbog radova na mreži od 9 do 13 sati. U Subotici će biti ulice Ilindenska, Siriška, Kamenička, Stražilovska, dok će od 9.15 do 13 bez struje biti naselje Mišićevo. Od 9 do 11 bez struje će zbog radova na mreži biti na Paliću okolina studentskog naselja Kanjiški put i Barska u okolini Kanjiškog puta, odnosno na Kelebiji od 12 do 13 sati ulice Veljka Vlahovića, Edvarda Kardelja i Kizur Ištvana u okolini. Što se vremena tiče, sutra pretežno oblačno i hladno sa kišom u brdsko-planinskim predelima i u nižim predelima na severozapadu, zapadu i jugozapadu i sa susnežicom i snegom. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 0 do 6, maksimalna od 2 na zapadu i severozapadu do 12 na jugu i jugoistoku Srbije. Pratili ste gradske vesti Infokanala. Želimo vam prijatno večer.